Septembar 2008. bio je prelomni za tadašnju Srpsku radikalnu stranku. Odnos prema sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju Tomislava Nikolića i tek nekolicinu njegovih najbližih saradnika odvelo je dalje. Ja među ovim ljudima koji su tek sad pokazali svoje lice, među ovima koji su mi kleli unuke, koji notorno lažu oko toga šta smo se ranije dogovarali, ne vidim više svoje saradnike. I sad, ako rešim da se bavim politikom, to mora da bude na ovim principima koje vam u ovih nekoliko dana iznosim. I to je zaista sve. Ako te principe ne mogu da ostvarim u svojoj stranci, pa morat će onda da imam neku novu svoju stranku. Novu stranku sa Aleksandrom Vučićem osniva 21. oktobra 2008. godine. Da budemo ponosni najbolji saradnici Ruske Federacije. Da budemo ponosni najbolji članovi Evropske unije. Profesor Fakulteta političkih nauka Zoran Stojiljković kaže da taj potez jeste bio rizičan, ali da ne treba da iznenađuje jer raskidi u partijama nisu retki. 2008. godine počinje ovaj proces koji je značajan po Srbiju, što god mi mislim o njemu, a to je veliki parlamentarni širok luk proevropskih stranaka koji je jedan veliki problem ili jednu veliku liniju podela praktično prevazišao. Majski izbori naprednjake su podigli najviše. Imaju predsjednika države i formiraju vladu. Nikolić održava obećanje i odlazi s mesta šefa stranke. Poraslo dete, osamostalilo se. Novi šef naprednjaka je Aleksandar Vučić. Pred nama je put u kojem ćemo mi u narednih, ja sam rekao 6, 7, možda i 10 godina odlučivati o sudbini Srbije. Uspeli su da naprave poslaničku grupu Napred Srbije uz ogroman pritisak radikala da stabilizuju stranku i odnesu pobedu na izborima. To jeste uspeh, kaže profesor Stojiljković. Od toga, znači što je alternativna vlast do ovoga što je gotovo nezamenljiva vlast, oni su napravili, posebno gospodin Vučić, ogroman prodor kroz otvaranje problema korupcije, kroz konkretne poteze, kroz vraćanje poverenja građanima da će se nešto promeniti i kroz jedan ton u kome pokušavaju da pokažu ili da najave da će biti nešto možda socijalno osetljivija i odgovornija vlast. Srpska napredna stranka godišnjicu obeležava danas u Areni.